U petak u Srbiji toplo, ali sparno, a ova oblačnost donosit će jače padavine. Zato će na snazi biti narandžasti meteo alarm, jer za manje od 3 sata može pasti i 20 litara kiše po kvadratnom metru. Na temperaturnoj mapi vidimo da smo pod uticajem ove tople vazdušne mase, temperatura oko uobičajenih vrednosti. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, 5. majskog dana biće promenljivo oblačno i nestabilno, povremeno s kišom, pljuskovima i grmljavinom i uslovima za pojavu nepogoda s jakim pljuskovima i gradom. Jutarnja temperatura od 9 do 14 stepeni, najviša dnevna od 18 do 23 stepena.